Zadatak: osmisliti kampanju kojom bi Friedrich šampinjoni potpomogli borbu protiv raka dojke i donirali novac udruzi Sve za nju. Prema nekim znanstvenim studijama, upravo su šampinjoni ti koji mogu biti odličan saveznik u borbi protiv nekih tipova raka dojke. No izazov je bio da osim doniranog novca za rad udruge, podignemo svijest o važnosti samo pregleda dojki. Kako? Tako da pokažemo ljudima koliko je samo pregled jednostavan, koristeći pritom samo pakiranje proizvoda. Opipaj na vrijeme dok se stvari ne zakuhaju. Iskoristili smo sami proizvod, odnosno oblik šampinjona, te izradom posebno dizajnirane ambalaže omogućili da svaki kupac odmah pod svojim prstima osjeti što to znači samo pregled. Dok je putem QR koda moguće odmah preuzeti interaktivnu smartphone aplikaciju za samo pregled. Od svakog prodanog pakiranja Friedrich je 1 kunu donirao udruzi Sve za nju, a kupac je osim ukusnog obroka bogatiji za životno vrijedno iskustvo. Vijest o dobrim gljivama proširila se po svim medijima. A opipavali su i poznati. Ali nije ostalo na opipavanju. U samo tjedan dana prodano je 11.984 pakiranja i police su se ispraznile u trenu. Friedrich šampinjoni, stvarno dobre gljive.